I nastavljamo dalje našu priču o hemijskim reakcijama. Na današnjem predavanju radit ćemo hemijske ravnoteže, pa smo sve hemijske reakcije podelili na nepovratne i povratne hemijske reakcije. Nepovratne reakcije, drugačije rečeno jednosmerne reakcije ili irreverzibilne reakcije, koje se dešavaju uvek u jednom smeru. Ovde sam napisala primer sagorevanja ugljenika do ugljendioksida, znači C plus O2 dobija se CO2. Druga grupa reakcija jesu povratne reakcije, odnosno dvosmerne reakcije ili irreverzibilne reakcije, koje su u stvari i predmet ovog našeg današnjeg izučavanja. Ove reakcije se dešavaju uvek u dva smera, znači prvi smer je s levo u desno, a drugi smer je s desno u levo. Uvek je reakcija koja ide s levo u desno, u stvari direktna reakcija, a reakcija s desna ulevo indirektna reakcija. Ja sam ovdje uzela primjer sinteze jodovodonika, pri čemu sa leve strane imamo reaktante, u ovom slučaju vodonik i jod. Njihovom reakcijom dobija se jodovodonik, znači jodovodonik se nalazi sa desne strane i on je proizvod reakcije. Znači u jednom momentu kada izreaguje sa vodonik, sa jodom i nagradi se jodovodonik i uspostavi se ravnoteža, vidjet ćemo na sljedećoj tabli, kreće razgradnja jodovodonika i dobijamo ponovo polazne substance vodonik i jod. Nastavljamo o hemijskoj ravnoteži i uzimamo ponovo isti primjer, sinteze jodovodonika, vodonik plus jod, dobija se jodovodonik. Reakcija s levo u desno smo rekli da je direktna, sa desna u levo indirektna, znači brzina direktne reakcije je V1, a brzina indirektne reakcije je V2. Hemijska ravnoteža se uspostavlja kada se ove dve brzine izjednače, znači kada V1 bude jednako V2. Čemu bi onda bila jednaka brzina reakcije V1? Znači brzina reakcije V1 odnosi se